Utvrđivanje prioriteta u saradnji škole i privrede, definisanje ishoda obrazovanja potrebnih privredi, prihod ishoda postojećih obrazovnih profila i mogućnosti saradnje privrede i škole bile su glavne teme skupa preduzetnika sa teritorije Staropazovačke opštine i srednje tehničke škole. Ne upisuju se više klasična zanimanja zanatska, strugari, brusači, glodači. Znači imam u području rada izvestan broj zanimanja koji su atraktivni i koji sve te poslove, učenici koji to završe, sve te poslove mogu da obavljaju. Prosto velik broj numeričkih mašina je prisutan u firmama. Svaka firma koja se razvija ima novu tehnologiju. Mašinstvo se promenilo u odnosu na ono ranije kad su bile ta stara definisana zanimanja, pa je sad evo prilika da pokažemo šta to naši učenici znaju. U prezentaciji je prikazano šta škola nudi od zanatskih profila, a po rečima Riza Hačauševića, predsjednika opšteg udruženja preduzetnika Stara Pazova, najpotrebniji su radnici metalske struke. Pošto ta, da kažem, već stara zanimanja, strugari, frezači, mislim, to je varioci, mašin bravari, sad su nam potrebni CNC operateri, ali i za strugove i za glodalice, ali da bi neko mogao da bude CNC operater, on bi trebao da prvo završi osnovno obrazovanje svoje struke, to je da bude frezar, da bude strugar, pa kasnije da se nadograđuje, da bude CNC operater, da li za strug, da li za glodalicu. I veliki problem se pojavljuje kod, recimo, alatničara koji moje firme, recimo moj alatničar je moje 38 godina staža, znači sad ide u penziju i nema iz. Recimo veliki su problemi kod hidrauličara, kod automatičara, kod elektroničara. Stručni kadrovi su privredi jako potrebni i zato bi im još u toku školovanja trebalo omogućiti više prakse i upoznavanje sa privrednicima, eventualne stipendije, ali i podsticaj za poslodavce, također su neki od predloga na skupu. Mora se jednostavno i za nas to još školstvo ošte popularisati, jer nema toga dovoljno javnosti i onda ne znaju da lutaju roditelji, lutaju đaci. Vidite kako ide sve kratenice. Privredi trebaju, znači apsolutno nemaju, znate. Tamo u jednoj firmi kažu treba nema 15 ljudi, ali ja ljude nađem i onda ih obučavam sam. Iako ti ljudi vjerojatno nemaju tako dobro predispozicije znanja koja već nose đaci iz tehničke škole. Znači ljudi su prosto prinuđeni. Milomir Stikić, predsjednik preduzetnika Nove Pazove, je dodao da bi na relaciji roditelji, škola, opština i privrednici moglo mnogo toga da se uradi i da mladi ljudi ne bi trebalo da beže od zanata. I ove najzainteresovane firme su vrlo moderne firme. Znači firme koje mogu da pružaju dosta dobru praksu i dosta dobru edukaciju i mislim da je to šansa za mlade ljude da ne beže ni od zanata ni od tehničke struke. Skup je organizovala i podržala lokalna samouprava, odeljenje za privredu sa načelnicom Suzanom Ilić, a prisustvovali su brojni kako preduzetnici, tako i učenici tehničke škole.